Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite Infoblok i Ego televizije. Moje ime je Laura Opačić, a ovo su događaji koji su obeležili današnji dan. Stanovnici Palića podneli peticiju protiv gradnje tri nove zgrade u ovom naselju. Investitor ima sve dozvole. Novom gradonačelniku Saši Vučiniću predati ključevi grada. U buduće će raditi na razvoju grada, kaže Vučinić. Hrvatsko nacionalno veće odložilo sastanak oko predloga direktora. Bira se između Ivana Karana i Jasminke Dulić. U subotu počinje filmski festival. Na festivalu će biti prikazano 70-ak dugometražnih i kratkih filmova. Tri nove zgrade koje se zidaju na Paliću, a u blizini Velikog parka koji se nalazi pod zaštitom države, privukle su pažnju javnosti. Stanovnici Palića su podneli peticiju u kojoj traže da se zaustavi gradnja, jer prema rečima meštana preti nova ekološka katastrofa, pošto je posečeno oko 30 stabala, među kojima je i drvo ginkgo biloba. U lokalnoj samoupravi kažu da investitorima sve dozvole. Izgradnja objekta započeta u ulici Jožefa Hegediša i Jezerskoj na Paliću u skladu je sa izdatom građevinskom dozvolom i projektnom dokumentacijom, kažu u Odeljenju za građevinarstvo. Temelji dva objekta zauzimaju propisanih 30% parcele, a treći još nije započet, pa će građevinska inspekcija opštine nastaviti kontrolu i u narednom periodu. Mislim da ćemo u primopredaji koja očekuje dobiti i tu peticiju, pa će se upoznati sa celim slučajem. Koliko znam, za sredu je već zakazan sastanak potpisnika peticije sa novim članom gradskog veća zaduženim za turizam između ostalog, pa će biti više informacija nakon tog sastanka. Član gradskog veća zadužen za sport, turizam i omladinu kaže da je investitor dobio uslove za izgradnju u septembru prošle godine, a rešenje o pripremnim radovima mu je izdato 25. februara ove godine. Uslovi za gradnju izdati su na osnovu generalnog urbanističkog plana Subotice i Palića, koji važi do 2020. godine, kao i detaljnog regulacionog plana kojim su određeni uslovi. Pa da jedna stvar bude jasna, Subotici i Paliću investitori jesu potrebni, ali samo oni investitori koji će se držati zakona i koji će se držati onoga što piše u dozvolama koje su dobili. Znači, ne može niko da sebi daje tu slobodu ako je dobio da određena iskorišćena zemljišta treba da bude u iznosu od 30%, da on to ne poštuje. Nova zgrada dobila je saglasnost od Zavoda za zaštitu spomenika kulture, a urađena je studija o proceni uticaja na životnu sredinu. U Odeljenju za gradnju kažu da sa njihove strane sve je po zakonu. Oni su izdali odobrenje za gradnju kao i za pripremne radove. A da li je neko izdao dozvolu koju nije smeo, znaće se tek u sredu, kada je i član gradskog veća za sport, omladinu i turizam sazvao jedan sastanak sa investitorima, Međuopštinskim zavodom za zaštitu spomenika, građanima koji su potpisali peticiju i nadležnima u gradskoj vlasti. Sandra Iršević za Ueko televiziju. Ministarstvo ekonomije i regionalnog razvoja Srbije odobrilo je 2,8 milijardi dinara kredita za početnike kojima će biti otvoreno 2276 preduzeća u Srbiji. Kreditima iz ovogodišnjeg konkursa za pokretanje posla biće omogućeno otvaranje 7000 novih radnih mesta u Srbiji. Ovogodišnji konkurs bio je otvoren do 15. maja, a za pozajmice u iznosu od 5000 do 30.000 evra sa kamatom od 1% godišnje prijavilo se ukupno 3119 konkurenata koji su tražili 3,8 milijardi dinara. Krediti do 15.000 evra odobravani su bez hipoteke. Ove godine svi potencijalni preduzetnici koji su bili zainteresovani za započinjanje sopstvenog posla mogli su konkurisati u Subotici preko Regionalnog centra za razvoj i malih i srednjih preduzeća i preduzetnika Subotice i Kancelarije Republičke agencije u Subotici. Ove godine je na teritoriji Severno-Bačkog okruga bilo podneto 32 zahteva, od kojih je odobreno 19 kredita. Ukupna suma sredstava koja su odobrena je 21 milion i 900 hiljada dinara. A danas su predati ključevi grada novom gradonačelniku. Na brifingu su se predstavili i članovi gradskog veća po svojim resorima i ukratko izneli svoje planove. Brifingu je prisustvovao i novi predsjednik Skupštine grada, Jane Maglaj. Budi ponosan što si gradonačelnik Subotice i neka građani budu ponosni na tebe, rekao je prilikom predaje ključeva grada Geza Kučera novom gradonačelniku.
Kučera kaže da nakon 4 godine koliko je vodio Suboticu može uzdignute glave da napusti to mesto, a šta će raditi u buduće za sada ne zna. Jedino je izvesno da ide na godišnji odmor. Sigurno ne dovoljno. Moglo se i više. Međutim, u datim okolnostima pokušali smo stvarno pošteno da odradimo. Ovom prilikom bi se hteo zahvaliti svima vama, novinarima i svima onima koji su na neki način vodili računa o radu i izveštavali o radu lokalne samouprave, na vašem trudu, radu, na objektivnosti. Saša Vučinić u svom obraćanju novinarima je rekao da ima 15 ključnih projekata koji se tiču razvoja grada, koje će gledati da za vreme svoga mandata završi. On kao glavni projekat je istakao završetak izgradnje zaobilaznice takozvani Y krak, kompleks bazena, industrijskog parka, gasifikacije grada, kao i proširivanje vodovodne i kanalizacione mreže. Prema novom zakonu o lokalnoj samoupravi, gradonačelnik ima pravo da imenuje 5 pomoćnika, ali kako Vučinić kaže, njemu se ne žuri sa odabirom tima koji će da vodi grad. Ono što je sigurno jeste da grad u obimu i planovi koje imamo u svom obimu zahtevaju uključenje zaista velikog broja ljudi i ono što će biti tu u tom segmentu novina jeste što će moja ambicija biti da se u tom krugu ljudi nađu i ljudi koji nisu partijski članovi, koji nisu članovi političkih stranaka, ali koji jesu ljudi koji imaju volje, energije i znanja da upotrebe za razvoj ovog grada. Na brifingu novinarima se predstavila i nova VD načelnica gradske uprave Marija Ušumović, zatim zamenik gradonačelnika Pere Horvatski i svi članovi gradskog veća koji su do sada izabrani. Narednih dana trebalo bi iz redova Mađarske koalicije da se postave članovi veća za resore zdravstva i socijale. Predsjednik Skupštine grada Jene Magle je rekao da će narednu sednicu lokalnog parlamenta sazvati 24. ili 25. jula. Na tom zasedanju lokalnog parlamenta jedna od tačaka dnevnog reda biće postavljanje novog direktora javnog preduzeća Direkcije za izgradnju grada, jer prema koalicijnom sporazumu to mesto pripada Mađarskoj koaliciji. A stalna konferencija gradova i opština i Centar modernih veština ponudili su novi model za izradu opštinskih i gradskih statuta, koji znatno smanjuje mogućnost dovođenja nekompetentnih ljudi na rukovodeće pozicije, posebno u javnim preduzećima. Jedna od članica ove konferencije je i Subotica, a u lokalnoj samoupravi kažu da je pomenuti predlog stigao u gradsku kuću i da će ga razmotriti. Analitičari pozitivno ocenjuju predlog uz konstataciju da Srbija trenutno pati od nedostatka kompetencije, ali misle da će se političari teško odreći postojećih pozicija po kojima se funkcije na kojima se nalaze stranački poslušnici dele kao partijski plen. Glavni put do izbora direktora javnih preduzeća ne treba da vodi preko puke partijske podobnosti, što je danas čest slučaj, već preko javnih konkursa, predviđa studija stalne konferencije gradova i opština. 3 najozbiljnija kandidata za to mesto morali bi građanima kroz javnu raspravu da predoče svoje kvalifikacije, ali i svoje viđenje razvoja firme, koju bi potom vodili 5 godina. Nakon te opšte debate bio bi sastavljen izveštaj za Skupštinu grada, koja bi davala, kao i sada, posljednju reč, predviđa studija. Nadamo se da će najveći broj opštine i gradova razmotriti ove predloge koji su dati, ali naravno imamo i naše sumnje zbog toga što je do sada procena da je način na koji se rukovodi komunalnim preduzećima jedan od bitnih izvora moći i uticaja političkih stranaka i pretpostavljamo da se oni toga neće tako lako odreći. Novi predsjednik Skupštine grada kaže da je pomenuta studija dostavljena lokalnim vlastima uz konstataciju da je i do sada bilo slučajeva da se na rukovodeća mesta u javnim i javnim komunalnim preduzećima postavljaju stručne kao i nestranačke ličnosti, što bi trebalo nastaviti i u budućnosti. Ja lično smatram da je to dobro rešenje, mada realno ne vidim mogućnost da se te uskoro po ovom predlogu i primenjivati u celosti. Delimično da, mislim da će stranke sve više uzimati u obzir stručne kvalitete ljudi koji predlažu na rukovodeće položaje, posebno javnim preduzećima, a ja smatram da bi jednu ovakvu inicijativu ili jedan ovakav primjer bi trebalo da daju prvenstveno republički organi i pokrajinski organi, a posle lokalna samouprava. Poznati subotički politikolog Boško Kovačević smatra da u Srbiji dominira partitokratija. Po njemu partije na vlasti proširuju svoj opseg uticaja i na javna i javno komunalna preduzeća u kojima dolaze sumnjive, koruptivne i polulegalne operacije u interesu stranaka, kao i pojedinaca, najčešće partijskih poslušnika koji te operacije vrše.
Otvaranje ovih prostora u suštini ja tumačim i vidim u stvari kao pokušaj s jedne strane da se smanje prostori, znači za razna nelegalna namirivanja i s druge strane da se otvore procesi za ulazak ljudi koji su ipak kompetentni. Ono što svako građansko društvo nosi s sobom, to je iznad svega i pre svega kompetentnost. Nakon izbora u najavi je osnivanje i novih javnih preduzeća, kao što su Industrijski park i Park Palić, od čijeg rada i stručnosti onih koji ih vode, u mnogome zavisi dalji razvoj Subotice. Hrvatsko nacionalno veće trebalo je danas da održi sastanak zbog nastale situacije u hrvatskoj riječi, koji su nezadovoljni predlogom direktora. Predlog je doneo Upravni odbor pomenute ustanove. Hrvatsko nacionalno veće je odložilo sastanak zbog nedostatka kvoruma. Upravnom odboru Hrvatske riječi ističe mandat 30. jula ove godine, a Hrvatsko nacionalno veće je nadležno da izabere Upravni odbor. Zaposleni u Hrvatskoj riječi su nezadovoljni što je sastanak otkazan i VD direktor Jasminka Dulić smatra da je razlog tome pritisak jedne stranke. Hrvatsko nacionalno vijeće imalo zakazanu sjednicu za danas, 14. srpnja, nakon niza provjeravanja hoće li vijećnici doći i u petak je naprasno odlučilo otkazati tu sjednicu. Znači, to je neka indicija da prosto stvari koje se događaju oko izbora ovoga direktora za našu ustanovu, postoji određeni pritisci političke prirode od jedne stranke koja želi nametnuti svoga člana za direktora. A o tome govori i priopćenje koje su uputili javnosti danas. Kao razlog otkazivanja sastanka HNV navodi da nisu imali dovoljno članova da bi veće održali, stoga je sastanak odložen na neki od narednih dana. Trenutno u Hrvatskoj riječi na funkciji direktora i glavnog urednika je ista osoba i to ne može biti trajno rešenje. Od imenovanja VD direktora HNV ima godinu dana da reši taj problem i da imenuje direktora kojeg im Upravni odbor Hrvatske riječi predloži. Upravni odbor je i raspravljao na bazi ponuđenih programa, je li jednog i drugog kandidata, ili imali smo dvije molbe. Znači, na bazi toga je Upravni odbor donio odluku koju je uputio Hrvatskom nacionalnom vijeću i Hrvatsko nacionalno vijeće ne bira ravnatelja, nego Hrvatsko nacionalno vijeće treba da da saglasnost ili da je uskrati saglasnost na odluku Upravnog odbora. Upravni odbor Hrvatske riječi je za direktora predložio Ivana Karana, sa čime su zaposleni nezadovoljni. Zaposleni smatraju da na mesto direktora treba da dođe osoba koja ima radno iskustvo i odgovarajuće stručno znanje vezano za ovu profesiju, ili bar menadžerske i upravljačke sposobnosti koje je tokom svoje radne karijere dokazao. 23-godišnja Slovakinja Anka Nanasanova puštena je kući iz bolnice. Ona i 44-godišnji Ladislav Gazgah kao i 32-godišnji Darko Novaković iz Valjeva povređeni su u saobraćenoj nesreći koja se dogodila u subotu. Ladislav Gazgah podvrgnut je operaciji rožnjače na desnom oku i osjeća se dobro, kao i Darko Novaković koji je također operisan, nakon što je zadobio višestruke povrede. Njih dvojica se još uvijek nalaze u subotičkoj bolnici. 35-godišnja Edita Hajdova iz Slovačke preminula je još u subotu tokom operacije. A u pojedinim delovima subotičke bolnice sinoć od 22 do 23 sata nije bilo struje. Agregat jačine 250 kW uključen je odmah po nestanku električne energije i napajao je odeljenja reanimacije, psihijatrije, rengen odeljenje kao i hitan prijem, centralu i dva lifta. Struje je bilo u hodnicima, ali ne i u sobama, što je izazvalo negodovanje pacijenata. Slede vesti iz kulture. U subotu počinje 15. festival europskog filma na Paliću. Kroz zvaničnu selekciju i 8 pratećih programa bit će prikazano 70 dugometražnih i kratkih filmova. Osim stalnih programa, ove godine je vraćen program Paralele i sudari, kog prošle godine nije bilo. Ovogodišnji festival donosi i 3 nova programa. Dečiji program Mnoga lica 1968. i program ekološkog dokumentarnog filma Eko Docs. Program će se održavati na letnjoj pozornici Otvorenom univerzitetu, u sali Jadran, bioskopu Abazija, na muškom i ženskom štrandu i u ekocentru na Paliću. Festival će otvoriti domaći film Peščanik, koji je rađen u produkciji između Mađarske i Srbije. Autor je Sabol Čtolni i naš sugrađanin.
A eto, to bih posebno izdvojio. A festival će zatvoriti također film našeg sugrađanina Lajko Felixa, film Delta, koji je prikazan premijerno u Kanu. Lajko Felix igra glavnu ulogu u filmu i pravi je muziku za film. Osim toga, bit će još svaki film u takmičarskom programu je poseben po sebi i svi ti filmovi su bili veoma uspešni na festivalima po svetu. Također ističem taj program Paralele i sudari koji će se ove godine održati u nekadašnjem Jadran bioskopu, gde će biti najsavremenija oprema trenutno u Evropi, tako će biti uživanje uopšte gledati filmove tamo ponovo. Kao selektor programa Mladi autori Evrope, šta je to što može da se istakne na ovom programu i što posetioci ne smeju da propuste? Filmski program Mladi autori Evrope ove godine je onako podeljen u nekoliko segmenata. Posebno bih izdvojio prvi dan gde su animacije, kratke animirane filmovi, većinom duhoviti i zanimljivi za publiku, naravno većinom i za odrasle. I poslednji dan će biti dugometražni animirani film Strahovi od mraka, koji će biti premijerno isto u našoj zemlji prikazan, koji su radili najkvalitetniji danas trip crtači u celoj Evropi i animatori. Osim filmova, na filmskom festivalu su obilni muzički programi. Šta je to što može da se istakne ove godine? Posebno bih izdvojio od muzičkih programa gostovanje kanskog DJ-a zvaničnog, Frederika Elalufa, koji će da pravi neki miks filma i muzike, što radi obično svuda po svetu. I to će biti po prvi put u našoj zemlji njegovo gostovanje i mislim da je Palicki filmski festival odlična prilika za to. Osim toga, taj program Mladi autori Evrope 20. jula otvara nemačka grupa Schneider TM, koja je veoma popularna i na MTV-u i svuda i pravi neverovatne koncerte, što ćete se verovatno uveriti. Od 24. do 27. jula ljubitelje elektronske muzike na Paliću očekuje festival Summer Trip. Ovaj festival se održava od 2003. godine na termalnim bazenima, a pored elektronskog zvuka podržava i kampanje zaštite životne sredine i sprovodi akcije protiv nasilja. Na festivalu će i ove godine nastupiti više desetina domaćih i stranih izvođača, među kojima se nalaze renomirana imena iz raznih žanrova elektronske muzike, kao što su Lenk, James Allardyce i Arli Brika. Mađarski železničari stupit će u štrajk od ponoći, najavio je u nedelju predsjednik slobodnih sindikata mađarskih železničkih radnika Ištvan Gaško. Pregovori sa poslodavcima o zahtevima železničkih radnika koji traže povećanje zarada i učešće u sredstvima od privatizacije do sad su bili neuspešni i zbog toga je odlučeno da se nastavi štrajk koji je započet još 1. februara i koji je umeđu vremenu više puta bio suspendovan, navodi agencija MT. To znači da će i potencijalni putnici iz Subotice imati problema na relaciji Beograd-Budimpešta-Beč. A u nastavku gledamo i vesti iz sporta. Većina klubova je na zasluženom odmoru. U našem gradu za fudbalske ekipe jedino nema odmora, pripreme su počele za nova fudbalska iskušenja. Možemo slobodno reći da je ovaj period u godini i vezan za reprezentativne obaveze. Vaterpolisti iz Srbije nisu uspeli da odbrane titulu evropskog prvaka. Sinoć u Malagi reprezentacija Crne Gore pobedila je Srbiju posle produžetaka rezultatom 6:5. Treće mesto osvojila je reprezentacija Mađarske. Selektor Srbije Dejan Udovičić izjavio je da finalna utakmica nije bila sport. Udovičić je bio nezadovoljan suđenjem pošto je Srbija 13 puta imala igrača više, a Crna Gora 17 puta. Selektor Crne Gore Petar Porobić istakao je da je presrećen, ali da njegov tim nema vremena za slavlje, s obzirom da nema još mnogo do olimpijskih igara. Čaba Silađi, plivač iz Srbije, osvojio je srebrnu medalju u trci na 50 metara prsno na svetskom prvenstvu juniora koje se održava u Meksiku. Silađi je osvojio i bronzanu medalju na dvostruko dužoj deonici, a ekipa Srbije sa juniorskog prvenstva sveta vraća se sa ukupno 4 medalje. Odbojkaška reprezentacija Srbije i u drugoj utakmici petog vikenda Svetske lige pobedili su ekipu Venecuele. Sinoć u Nišu igračima Srbije trebalo je nešto više od 90 minuta da se savlada tim Venecuele. Izabranici Igora Kolakovića pobedili su sa 3-1. Po setovima 18-25, 25-20, 27-25 i 25:20. Niška publika imaće priliku da ugosti našu reprezentaciju i u prvoj utakmici poslednjeg vikenda takmičenja po grupama u petak 18. jula protiv Francuske. A
A meteorolozi i za sutra najavljuju vreme slično današnjem, nestabilno i sa kišom. Sutra oblačno, povremeno sa slabom kišom. Duvaće umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura 14, maksimalna dnevna 21 stepen po Celzijusu. Poboljšanje biometeoroloških prilika iznad našeg područja dovešće do smanjenja tegoba kod hroničnih bolesnika. Srčanim bolesnicima i asmatičarima i dalje se savjetuje opreznost zbog adaptacije na niže temperature u odnosu na prethodne dane. Meteoropatske reakcije mogu biti ispoljene u vidu glavobolje i pospanosti. I za sam kraj još jednom gledamo najvažnije vesti. Stanovnici Palića podneli peticiju protiv gradnje tri nove zgrade u ovom naselju. Investitor ima sve dozvole. Novom gradonačelniku Saši Vučiniću predati ključevi grada. U buduće će raditi na razvoju grada, kaže Vučinić. Hrvatsko nacionalno veće odložilo sastanak oko predloga direktora. Bira se između Ivana Karana i Jasminke Dulić. U subotu počinje filmski festival. Na festivalu će biti prikazano 70-ak dugometražnih i kratkih filmova. Gledali ste Infoblok. Želimo vam prijatno večer uz program U Eko televizije.